Međunarodna konferencija pod nazivom Budućnost i sadašnjost u medicini, digitalizacija, vještačka inteligencija bit će održana 31. avgusta, odnosno 1. septembra u etnoselu Stanišići kod Bijeljine. Organizatori konferencije su Fondacija za kulturu kvaliteta i izvrsnost iz Beograda, BrainCon Technology iz Beča i Bijeljinska bolnica Sveti Vračevi, koja je tim povodom održala preskonferenciju. Naučni skup okupit će predstavnike nauke, zdravstvenih ustanova i organa upravljanja zdravstvenim sistemom, istraživače i akademike iz različitih dijelova svijeta, nakon čega će u praksi Bijeljinske bolnice početi da se primjenjuje dio vještačke inteligencije. Cilj konferencije je razmjena znanja i iskustva iz digitalizacije i vještačke inteligencije u medicini, rekao je direktor bolnice Sveti Vračevi u Bijeljini, profesor dr. Zlatko Maksimović. I moja ključna rečenica je: vještačka inteligencija, ona svakako dolazi, ona je svakako tu, ona je svakako na našim vratima, ona je svakako u okruženju, i ukoliko mi ne kontrolišemo vještačku inteligenciju, ona će kontrolisati nas. I zbog toga Bijeljinska bolnica želi da dočeka spremno promjene, želimo da dočekamo spremno neko novo vrijeme, kako bismo uzeli od vještačke inteligencije ono što nama odgovara, kako bismo pokušali da kontrolišemo procese, a ne da ostanemo zatečeni, da nam se vještačka inteligencija desi, da nam se nekakve promjene jednostavno desi, nego da budemo u korak sa vremenom, a sve na korist pacijenta. Priče o vještačkoj inteligenciji u zdravstvu su još uvijek u povoju. Ako prvi počne, taj će daleko i da stigne, rekao je profesor dr. Miodrag Todorović. Naša pomisao prva je da smo mi negde zakasnili u ovim prostorima i da je neko otišao daleko ispred nas. To nije tačno i ja sam ovde da ohrabrim i ovdašnju zajednicu i vašu odluku da krenete u taj poduhvat, jer ni u drugim zemljama nije daleko dogurala ta, nazvao bih je, digitalna transformacija pre svega sistema i institucija, a i primjena vještačke inteligencije u svakodnevnoj praksi. Softver sa vještačkom inteligencijom je dozvoljen u Sjedinjenim Američkim Državama i Europi i već se nalazi u upotrebi u 100 američkih i evropskih gradova, saopštili su iz kompanije. Veliko nam je zadovoljstvo što će Bijeljinska bolnica biti prva bolnica u sjeveroistočnoj Europi koja će primjenjivati vještačku inteligenciju, kao i prva bolnica iz sjeveroistočne Europe koja je naš kupac, a koja će na taj način pomoći u ortopedskoj hirurgiji, kao i ljekarima radiolozima. Sa ugradnjom našeg softvera želimo da Bijeljinska bolnica postane referentna ustanova, ne samo u BiH, već i šire, što podrazumijeva Srbiju, Hrvatsku i ostale zemlje regiona. Od 1. septembra u bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini biće otvoren centar za vještačku inteligenciju. Najavljeno je na preskonferenciji.